Vedrini je slobodno. Ajde, samo ti. Samo ti, jasno. Zato što... Zato što nam omogućuje. Zato što upoznajemo nove ljude. Zato što učimo nove stvari, stičemo nova znanja. Zato što upremo prstom osobno u problem. Zato što smo tu svi jedna. Zato što učimo ovakvi. Zato što učimo biti dio tima. Znači ja volim one obiti zbog razmiđivanja. Zato što razvijamo svijest. Zato što učimo poštovati drugih. Zato što učimo se upravljati. Zato što... Inside of you.